Kao i prethodnih godina, pravoslavna nova 2012. godina će u Gračanici biti dočekana na otvorenom. Svečano uz muziku, kuvano vino i rakiju, pečeno vola na ražnju i vatromet tačno u ponoć. Pripreme uveliko teku. Iz Beograda je stiglo ozvučenje, a binu i rasvetu postavlja specijalna ekipa koja prati ovako velike događaje. Priređen je bogat kulturno-umetnički program, a sve meštane će zabavljati popularne zvezde Granda Radmila Manojlović i Stefan Petrušić. Tačno u ponoć Gračanicu će obasjati veličanstveni vatromet. Organizatori dočeka pravoslavne nove godine su Dom kulture i Dom zdravlja iz Gračanice, a pokrovitelj opština Gračanica. Sve ono što opština pokušava da radi jeste da jednostavno razbijemo tu neku monotoniju koja je na ovim prostorima prisutna i sve ovo je zapravo zbog svojih građana i za ljude koji žive i borave na teritoriji opštine, a i šire. Nadamo se da ćemo imati jako veliki broj prisutnih gostiju iz drugih opština, iz Štrpca, iz Kosovskog Pomoravlja, možda i sa severa Kosova. Medijski pokrovitelj je Radio Gračanica, koja će i ove godine direktno prenositi svečanost. Za televiziju Most iz Gračanice, Jelena Đorđević.